Dobroveče, poštovani gledaoci nacionalne televizije Melos, pratite Hroniku Zapadne Srbije. Na početku ukratko njen sadržaj. Prijavljivanje zainteresovanih studenta za upis na Pedagoški fakultet u Užicu traje do 22. juna. Balkanijade neće biti ni u Kraljevu, ni u Srbiji, već u istom terminu u Turskoj. Dogovorena otkupna cena maline 150 dinara po kilogramu na sastanku malinara Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Velikog sportskog događaja u atletici Balkanijade neće biti u Kraljevu zbog nepredviđenih okolnosti i problema na rekonstrukciji atletskog stadiona. U istom terminu u julu biće održana u Istanbulu. Ipak, Kraljevo će za izvesno vreme posle 50 godina dobiti objekat sa kojim će moći da konkuriše za održavanje velikih takmičenja u atletici, rekao je danas u Kraljevu predsjednik Atletskog saveza Srbije Slobodan Branković. Pokušali smo da Balkanijadu u Kraljevu odložimo za septembar zbog nepredviđenih okolnosti koje su nastale usled vremenskih neprilika na rekonstrukciji atletskog stadiona, ali ipak nismo uspjeli, rekao je direktor Atletskog saveza Srbije prilikom današnjeg obilaska radova na stadionu. Kalendari svih zemalja i evropske i svjetske atletike su davno usvojeni. Moj pokušaj nije uspeo i mlade, najbolje atletičare Balkana ćemo verovatno vidjeti sljedeće godine, ali ono što je možda najbitnije u ovoj cijeloj priči to je da radovi i dalje traju, da ćemo dobiti jedan velelepan atletski sportski objekat u centru Kraljeva. Balkanijada će biti održana kako i planirano u julu u Turskoj, u Istanbulu, jer je to zemlja koja odmah mogla da prihvati organizaciju za veoma kratko vreme. Kraljevo ipak neće biti uskraćeno da bude domaćin vrhunskim atletičarima, i to već u avgustu, ako radovi na rekonstrukciji budu završeni, istakao je Branković. Kraljevo će 24. i 25. avgusta ove godine, znači ne nekih narednih godina, nego ove godine, biti domaćin najboljim atletičarima Srbije u posljednjih 10-15 godina, predvođenim Ivanom Španović, Strahinom Jovančević, znači posljednjim osvajačima medalja sa evropskih šampionata, učesnicima svjetskog šampionata ove godine u Dohi. Imaće priliku svi Kraljevčani i cijel region da ih vide ovde na šampionatu Srbije i nadam se jednom lepom svečanom otvaranju ovog prelepog atletskog stadiona. Nemogućnost održavanja Balkanijade, kako je to planirano u Srbiji i u Kraljevu, ipak, po rečima prvog čoveka Atletskog saveza Srbije, nije minus za Savez, jer su Savez, država Srbija, u posljednjih 10 godina organizovali više takmičenja nego sve zemlje u regionu. On je naglasio da je postojala velika želja da se ovo takmičenje održi u Srbiji, ali nepredviđene okolnosti su učinile svoje. Ipak, Kraljevo će posle 50 godina dobiti jedan izuzetan objekat na osnovu koga će moći da se kandiduje za bilo koje svetsko atletsko takmičenje. Na sastanku predstavnika Saveza Srpska malina i sedam opština Zlatiborskog i Moravičkog okruga u Ministarstvu poljoprivrede sa velikim brojem vlasnika hladnjača i zarilja, Užice i drugih gradova, dogovorena je početna otkupna cena maline od 150 dinara po kilogramu. Kako saznajemo, sastanak je bio konstruktivan, ali sa druge strane i na ivici na trenutke neprijatnih tonova. Na samom kraju svega dva predstavnika hladnjačara su ostala pri stavu da će poštovati ranije sačinjene ugovore sa nekolicinom proizvođača sklopljene od ranije na 120 dinara za kilogram. Predsednik Saveza udruženja Srpske maline Milan Đukić ističe koliko je ovaj dogovor bio bitan pre svega zbog poljoprivrednih proizvođača. Mi smo tražili od Ministarstva poljoprivrede da pozove hladnjačare, što smo stvarno zadovoljni što se hladnjačari i odazvali tom sastanku. Sastanak je protekao izuzetno teškom i napornom razgovoru i dogovoru i malo svađa nije bilo, ali je bilo različitih razmimoilaženja oko svega, da bi na kraju ipak priveli to jednom dobrom kraju gdje je postignut dogovor od 150 dinara za početnu cenu ovogodišnjeg roda 2019. godine. Sekretar ovoga udruženja Borko Pavić kaže da bi ove godine situacija sa poljoprivrednicima trebala da bude drugačija nego lane. I apsolutno, to je bila jedna, da kažem, prekretnica, da smo se pomerili i da je jedna od hladnjača izašla, jedna od uticajnih hladnjača na ovim prostorima, je izašla sa predlogom od 150 dinara. I samo bih napomenuo kratko, znači da gledaoci znaju zašto se mi zalažemo kao savez svih ovih godina, da upravo ovo o čemu smo pričali, da je ovo početna otkupna cena, znači ne akontna cena.
ima velike razlike između toga. Akontna cena može da varira, ako padne kiša, ona može sutra bude 50 dinara. Ovo je početna otkupna cena. Znači, moramo baratati dobro tim pojmovima i tim terminima i ne želimo ovde da dovodimo nikoga u zabludu, iako se ovde serviraju raznorazne priče od raznoraznih pojedinaca, znači ne želimo, narod nema pravo, niko narod da obmanjuje. Mi smo proizvođači, delimo muku isto kao svi ostali u ovoj državi, ne želimo otići, ja pričam u ime mladih ljudi koji su ostali na selu i koji žele da ostanu na selu, znači da nećemo ići da budemo tuđe sluge po Evropi, jer imamo našu državu, imamo naš proizvod, a to je malina u ovom slučaju i borit ćemo se do kraja za to da to opstane na ovim prostorima. Ovaj sastanak koji je održan trebalo bi da ima pozitivan epilog, barem se tome nadaju i Saveza srpske maline. Prijavljivanje zainteresovanih studenata za upis na Pedagoški fakultet u Užicu traje do 22. juna. Fakultet ima 6 programa, a za novu generaciju studenata pripremio je i novine. U godini kad obeležava 100 godina školovanja budućih učitelja i vaspitača, Pedagoški fakultet Užice pripremio je za buduće studente i nekoliko novina u odnosu na prethodne godine. U toku je prijavljivanje za upis nove generacije koje će trajati do subote 22. juna. Mi imamo 6 programa. Na 3 programa sada upisujemo studente, osnovnih studija, učitelj, gde primamo 70 na budžet i 24 samofinansirajuća. Na vaspitače, gde ove godine umesto 15 na budžet primamo 50 na budžet i 16 samofinansiranje. Novina je smer trener u sportu koji smo akreditovali za ovu školsku godinu i primamo 27 studenata, od toga je 10 na budžetu. Može se već sada reći da je interesovanje za novi smer veliko, jer pre svega nudi brzo zapošljavanje po završetku studija, ali i dobru zaradu. Pored toga što mogu raditi kao treneri svih uzrasnih kategorija, mogu raditi kao individualni treneri, fitness instruktori, ali i animatori u turizmu. Na fakultetu se nadaju da će ove godine na smerovima učitelj i vaspitač interesovanje biti veće, jer im se kroz nekoliko modula nudi mogućnost da po završetku studija budu nastavnici određenih predmeta poput informatike, muzičkog ili likovnog. Za vaspitače sve veće i veće interesovanje, zato što se oni zapošljavaju dobro kako u predškolskim ustanovama, tako i se i samo zapošljavaju. Imamo veliki broj naših studenata koji imaju svoje privatne predškolske ustanove, koji rade neke kratke programe ili imaju franšize od Suampana do brzog čitanja, zatim škole programiranja i na taj način su sami sebi našli posao i to veoma uspešno i dobro rade. I ove godine fakultet je za zainteresovane studente obezbedio besplatnu pripremu za polaganje prijemnog ispita, a nakon prijave uslediće i provera govornih, muzičkih i fizičkih sposobnosti, kao i testovi iz opšte kulture i srpskog jezika i književnosti. Za studente koji ne uspiju da se upišu na budžet, pogodnost je da školarinu mogu platiti na 10 mesečnih rata, a ukoliko ostane slobodnih mesta, uslediće i drugi upisni rok. Za septembar je planiran i upis na master i doktorske studije na fakultetu, koji može se reći brine o svojim studentima, kako za vreme studija, tako i posle njih, a koji je otvoren za nove programe i nove ideje. Neke od njih sigurno će uskoro biti realizovane. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda Srbije i sutra nas očekuje nestabilno i sparno vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uz kratkotrajan grad i jak vetar. Jutarnja temperatura kreteće se od 15 do 20, a maksimalna dnevna oko 30 stepeni. Bila je ovo Hronika zapadne Srbije na programu Nacionalne televizije Melos. Poštovani gledalci, hvala na pažnji.